Uz primjenu svih preventivnih epidemioloških mera danas je održana šesta sednica lokalnog parlamenta. Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova razmatrali su finansijske planove svih mesnih zajednica kao i javnih ustanova, doma zdravlja, predškolskih ustanova, turističke organizacije, centra za kulturu, narodne biblioteke i opštinske organizacije Crvenog krsta. U prisustvu 43 lokalna odbornika danas su usvojeni finansijski planovi 10 mesnih zajednica opštine Stara Pazova za 2021. godinu, predškolskih ustanova Poletarac i Radost, Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, a razmotreni su i planovi rada i finansijski planovi turističke organizacije, Centra za kulturu Stara Pazova, Narodne biblioteke Dositej Obradović i opštinske organizacije Crvenog krsta. Na današnjoj sednici data je i saglasnost na predlog odluke o angažovanju revizora za eksternu reviziju završnog računa budžeta opštine, kao i na izmenu i dopunu planova generalne regulacije naselja Nova Pazova. Formirana je i nova odbornička grupa pod nazivom Udruženi, koju čine odbornici Lista Izbor za našu opštinu, Zelene stranke i Grupe građana Podunavlje. Posle dve izrečene opomene od strane predsjednice Skupštine opštine Stara Pazova Nataše Mićić i oduzete reči zbog povrede reda na sednici, sa zasedanja je udaljen odbornik Branislav Uzelac. Odbornička pitanja ovoga puta odnosila su se na otvaranje nadvožnjaka prema Busijama. Aktuelno je bilo i pitanje atmosferske kanalizacije u bloku 9 u Novoj Pazovi, kao i pitanje uređenja obale Dunava u Staropazovačkoj opštini. Današnjoj sednici Skupštine opštine prisustvovao je i predsjednik opštine Đorđe Radinović sa saradnicima.